Sredinom 2000. godine tadašnja poslanica Srpskog narodnog saveza u Narodnoj skupštini Republike Srpske Milica Marković tražila je od premijera Milorada Dodika da joj vlada kupi stan. Ona je u to vrijeme živjela u tuđim stanu iz kojeg je morala izaći. Vlast je tada uveliko pomagala funkcionerima koji su živjeli u neadekvatnim stanovima, pa je Marković smatrala da i njoj pripada to pravo. Dodik joj je obećao pomoći. Uobičajen način je bio da funkcioneri podnesu zahtjev Komisiji za stambena pitanja, a dobijene stanove su kasnije mogli otkupiti od vlade za simboličan iznos. Marković nije slijedila propisane procedure i za njen slučaj je smišljen drugi plan. Ona je odlično znala što radi. Ona je htjela dobije stan 120 kvadrata džaba. Dodik ju je uputio na Republičku direkciju za robne rezerve RS-a, a Marković je trebala pronaći firmu koja će izgraditi stan. U rodnoj Bijeljini Marković je pronašla privatno građevinsko preduzeće Welting. Ova firma je u zgradi koju je gradila u centru Bijeljine za Marković spojila dva stana u jedan od 120 metara kvadratnih. Republička direkcija za robne rezerve RS-a je u to vrijeme trebala realizovati rješenje vlade o isporuci mazuta na teret budžeta za 53 državne firme. Međutim, firmama je bila i Drina iz Bijeljine, koja će kasnije odigrati ključnu ulogu u kupovini stana za Marković. Mirko Nožica, tadašnji direktor direkcije, u tom trenutku nije znao za plan u vezi sa kupovinom stana. Onda je mene nazvao šef kabineta predsjednika vlade i rekao da je to tako, na osnovu nekakve odluke, da se riješi stambeno pitanje Milice Marković. Plan je bio da se Drini isporuči mazut u visini cijene stana, a Drina novac za mazut da uplati na račun Weltinga. Marković se o ovome prvo dogovorila sa direktorom Drine, Dušanom Ilićem, a nakon toga su otišli na sastanak kod Nožice. I oni su meni ispričali da treba da se od tih sredstava uplati njoj stan. Marković je potpisala ugovor o udruživanju sredstava za izgradnju sa Weltingom. U njemu nije bilo navedeno da će stan platiti vlada RS-a. Umjesto toga u ugovoru je pisalo da će ona plaćati stan, iako je ona znala da se to neće desiti. Nisam ga ja kupla, to je kupla vlada, ona je platila taj stan. Samo je ugovor na mene glasio. Nakon toga sve se dešavalo brzo. Drini je preko direkcije isporučen mazut koji je vlada RS-a platila skoro 150.000 maraka. Iako je to bila donacija, na fakturama nije tako pisalo, pa je u Drini evidentirano kao nabavka koju treba platiti. Prema unaprijed utvrđenom dogovoru, Drina je novac trebalo uplatiti na račun Weltinga. Tako da ja nisam platio robnim rezervama nego Weltingu. A ko vam je tražio to? Pa, tražio sam Milica Marković da se to uplati Weltingu. Međutim, financijska služba Drine je odbila to učiniti jer nije imala dokument kojim bi pravdala plaćanje. Predložili su direktoru Iliću da to riješi cesijom, kojom bi direkcija svoje potraživanje za mazut od Drine prebacila na Welting. Ali je moralo da stoji negdje da je tih po ugovoru cesi taj stan, taj novac koji je došao na račun Weltinga, namjenski za kupovinu stana. Ali nije mogao doći. Zašto to nije moglo doći? Zato što ne postoji pojedinačni akt vlade da dodjeljuje Milici stan. U decembru 2000. godine, nakon što je Drina isplatila novac, Welting je Marković izdao lažnu potvrdu kao da je ona platila stan. U januaru 2001. godine dolazi do smjene vlasti u RS-u. Stranka Milorada Dodika odlazi u opoziciju. U to vrijeme Marković napušta Srpski narodni savez i učlanjuje se u Dodikov savez nezavisnih socijaldemokrata. Dodik je odbio razgovarati sa novinarima Centra za istraživačko novinarstvo. Nedugo nakon smjene vlasti, osnovno javno tužilaštvo iz Banja Luke je podiglo optužnicu protiv Nožice, Ilića i vlasnika Weltinga, Neđe Đokića. Oni su optuženi za zloupotrebu službenog položaja i ovlasti kako bi Marković pribavili stan. Suđenje je trajalo 11 godina. Sudsko vijeće kojim je predsjedavao sudija Spasen Keleman je na kraju zaključilo da nije oštećen budžet RS-a jer je vlada za uplaćeni novac dobila stan po odgovarajućim tržišnim cijenama. Vlasnici stana nisu mogli biti ni vlada RS-a, ni direkcija, ni Drina jer kupoprodajni ugovor ne postoji. Iako nije imala formalni ugovor sa vladom, Marković je ipak 2009. godine dobila ključ stana od advokata Predraga Ješurića.
Njemu ga je dao prijatelj Dušan Lazarević, vlasnik firme LD, koja je bila suinvestitor pri izgradnji zgrade. Za sve ove godine niko iz vlade RS-a nije tražio od nje da vrati ključeve. U međuvremenu, Marković je 2011. godine u centru Bijeljine kupila drugi petosobni stan. Bez obzira na to, tražila je od Veltinga da ju prepusti vlasništvo nad stanom kupljenim javnim novcem i tužila ih pred Osnovnim sudom u Bijeljini 2013. godine. Sud je njen zahtjev odbio. Vlada RS-a je u ovom procesu tvrdila da Marković nema dokaz da je stan plaćen za nju. Ipak, dvije godine kasnije, Okružni sud u Bijeljini je donio drugačiju presudu i u drugostepenom postupku priznao Marković pravo na stan. U presudi piše da je postojala jasna namjera organa RS-a da joj plate stan. Sud je ovo zaključio na osnovu izjava svjedoka koji su potvrdili da je ugovorom o cesiji plaćen stan za Marković, iako to u njemu ne piše. Sud nije odlučivao o tome da li je ovo učinjeno na zakonit način i dao je njoj pravo da se u zemljišne knjige upiše kao vlasnik. I ona je to i uradila. I uknjižila se. I pobjedila. Niko na sudu nije upitao ko je falsifikovao tu priznanicu 138.000 da je plaćen kešom. Znate koji je to kriminal? I da niko ne odgovara za to. Odlukom Vrhovnog suda RS-a, ova presuda je ukinuta 2017. godine, a Okružni sud u Bijeljini je nakon ponovnog procesa u novembru 2018. potvrdio da stan od 120 kvadrata pripada Marković. Marković sa novinarima Centra za istraživačko novinarstvo nije željela govoriti o detaljima. Pa ne tiče se to vas, niste vi mjerodavni da ja vama o tome pričam.